U ovome videu možete vidjeti kako brzo i jednostavno možete unijeti podatke za seizmički spektar ukoliko ih već imate definirane u Excel tablici. Potrebno je da u Excel tablici imate definiran seizmički spektar koji mora poštovati oblik SCIA dijaloga, odnosno mora biti zapisan sljedećim redom: frekvencija, period, akceleracija. Kada imamo sve definirano u Excel tablici, kopirat ćemo sva tri stupca s njihovim vrijednostima te ćemo se prebaciti u SCIA. Potrebno je otvoriti dijalog za definiranje seizmičkog spektra, a do toga možemo doći na dva načina. Jednostavno možemo upisati u SCIA Spotlight Seismic i naredba će odmah biti dostupna. Ili preko alatne trake Libraries, Dynamics, Seismic Spectrum. Napomena: kako bismo uopće mogli doći do seizmičkog spektra, potrebno je u postavkama projekta uključiti Dynamics i Seismical Spectral Analysis. Nakon što nam je se otvorio dijalog za definiranje seizmičkog spektra, potrebno je prvo odabrati ručni unos podataka, odnosno Manual Input. Kada smo odabrali Manual Input, potrebno je zalijepiti podatke koje smo kopirali iz Excel tablice. Mišom ćemo otići na prazni kvadratić, te ćemo na njega kliknuti desnom tipkom miša i odabrat ćemo Paste All. Možete vidjeti da smo odmah dobili seizmički spektar sa svim podacima koje smo kopirali iz Excel tablice. Lijep pozdrav i ugodan rad uz SCIA.